كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من روب الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعك دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات Cijenjeni poštovani posjetitelji, dragi gosti, assalamu alaikum. Drago mi je što ste i večeras sa nama. Treća ovogodišnja tribuna koju omladinsko udruženje Tempo organizira. Večeras gost predavač, prvi put naš predavač, prvi put ovdje u Bogošći, koga ugošćavamo, magistar Radvedin Simbašić, poznato lice koji je gostovao u više emisija Naša svakodnevnica koje se emitiraju na televiziji MTV Igman. Dakle, nama je čast i zadovoljstvo što je on večeras sa nama. Profesor je završio fakultet islamskih nauka u Emiratima, a magistrirao je na fakultetu islamske studije u Novom Pazaru. Večeras će inšala da govori na temu Hrabro kroz život, jedna jako interesantna, inspirativna tema, tema o kojoj treba govoriti jer za nas muslimane, dakle, jako bitno da znamo kako se nositi s ovim dešavanjima koja su prisutna oko nas, kako se postaviti, da li padati u depresiju i tome slično, pa da ne duljimo, već smo malo probili termin, da ćemo riječ našim profesorom. Inna alhamdulillahi nahmeduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Sva zahvala i pohvala pripadaju uzvišenom Allahu Dželešanu. Od njega pomoć i oprost molimo. Molimo ga da nas sačuva zla koje se nalazi u nama samima, a i zla koje proizilazi iz naših loših dijela. Koga uzvišeni Allah uputi, nikoga ne može u zabludu odvesti. A koga on u zabludu odvede, nikoga ne može uputiti. Svjedočim da nema istinskog Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed alejhi salatu vesselam Allahov rob i Allahov poslanik. A nakon toga tvrdim i svjedočim da je najljepši i najistinitiji govor Allahov govor, to jeste Kur'an, a najispravnija uputa je uputa Muhammeda alejhi salatu vesselam, to jeste njegov sunnet. I svaka nova stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija zabluda, svaka zabluda vodi u vatru. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas je od jednog čovjeka stvorio, to jest od Adema alejhisselam. A od njega je njegovu suprugu stvorio, to jest Havu alejhisselam. A od njih dvoje je mnoge muškarce i žene na ovome svijetu stvorio. Zato bojte se gospodara svoga onoga s čijim imenom jedni druge zaklinjete i rodbinske veze neki dajte. Zaista Allah dobro vidi sve što radite. O vjernici, bojte se Allaha istinski onako kako je to propisano i nemojte umrijeti osim kao muslimani. O vjernici, bojte se Allaha i samo istinu govorite. Ako tako budete radili, on će vaša dobra djela prihvatiti. Loša vaša djela će vam oprostiti, a onaj ko se Allahu i poslaniku njegovu Muhammedu bude pokorio, taj će najvećim uspjehom uspjeti. A zatim, prije svega da vas posalamim, assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh, i da vas obradujem hadisom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, u kome stoji da je rekao,
إن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. Zaista meleci postavljaju svoja krila, po jednom tumačenju, ili po drugom tumačenju zaustavljaju rad svojih krila kada pored njih prođe neko koji je krenuo da traži vjersko znanje. Tražiti vjersko znanje, to je znanje o gospodaru, o Allahu Đelešanu, znanje o islamu, dinu koji je Allah Đelešanu dao ljudima, znanje o poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji je ta spona koja nas povezuje s našim gospodarom, to je znanje koje nema vrijednost među ljudima. Ne može se procijeniti. Sticati to znanje, slušati o tom znanju, je znak Allahove milosti prema čovjeku i znak da mu Allah želi dobro. A dokaz za to je hadis kog bilježi ima Muslim u svom sahihu, u kome stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Men yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din. Kome Allah želi dobro, da mu da razumije vjeru. To jest, da je nauči i da ispravno shvati to što mu je rečeno. A zatim, uzvišeni Allah Đelešanu kaže: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ. Mi ćemo vas iskušavati sa malo straha, sa glađu, sa umanjenjem plodova, a ti obraduj strpljive. Obeširi sabirin. Obraduj strpljive. وَنَبْلُوكُمْ بِالْحَيْرِ وَشَرِّ فِتْنَ. I mi vas iskušavamo i dobrom i zlom. أَفَحَسِبْتُ مَنْ تَدْخُلُ الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْ مِنْ قَبْلِكُمْ. Zar vi mislite ući u džennet, a da vam ne desi se ono što se događalo narodima prije vas? مَسَتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَا هُمْ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ. I njima su dolazile nesreće i ratovi i potresani su do te mjere da su i poslanik i vjernici govorili: Meta nasrullah, kad će Allahova pomoć doći? Ela inna nasrullahi qarib. Zaista je Allahova pomoć blizu. Iskušenja su Allahov zakon na zemlji. Kao što je postavio zakonitost da sunce izlazi na istoku, zalazi na zapadu. Kao što je postavio zakonitost da je nebo plavo i visoko iznad nas, zemlja crna i tvrda ispod nas, tako je postavio zakonitost da na ovome svijetu smjenjuje se i dobro i zlo. I nema čovjeka na ovome svijetu da nema neki musibet, nema neku nesreću. Samo oni koji znaju sakrit to i ne pokazivat ljudima i svoj jad iznositi samo Allahu Đelešanu i njemu se jadati za svoje muke, to su oni za koje kažemo sretni su i mašala nije ništa. Nema čovjeka da mu nije ništa. I to je priroda ovog života. I to je tako. Ali sad nas interesuje, šta mi da radimo sa takvim životom? Da li da se predamo, padnemo u depresiju, prenemažemo se, ili kao što kaže Imam Džuvejni, da se borimo s kaderom protiv kadera. Allah je odredio tako da bude, ali njegov kader je da nam je naredio da radimo određene uzroke. To je ono što je na nama. Da li da prihvatimo sabur ili da gubimo nadu, da brzo padamo u očaj? Jednom su pitali jednog pjesnika,
arapskog, starog, prije islama, šta je to sabor? Htjeli su oni od njega da im opjeva to u stihovima, pa da oni zapamte to. A kaže on ovome što pita, daj mi svoje prste i stavi mi u usta ovako. A evo tebi moji prsti i zagrizi koliko god imaš snage. Zagrizi koliko god imaš snage. A ja ću zagrizi koliko god imam snage. Da vidimo ko će više izdržati. I zagrizu obojca. I nije prošlo malo, ovaj vrisne i pusti. A dogovor je bio kad vrisne da popuste. Kaže njemu ovaj pjesnik, eto to je sabor. Da ti nisi vrisno, sad ja htio vrisnit. Sekunda. Ela inna nasra Allahi qarib. Zaista je Allahova pomoć blizu. Možda sljedeća dova. Možda sljedeća rukija. Bude završna. Otkud znaš? I zbog toga ćemo večeras, inša Allah, uzeti nekoliko ajeta koji daju vjerniku, podstrekaju, lijevaju u njega nadu. I daću vam jedno pravilo, to zapamtite. Ako ko ima olovku, neki zapiše. Kažu naši učenjaci, ko iz Kur'ana ne razumije poruku pozitivnu, ko u Kur'anu ne nađe podstrek na svako dobro i na sabur na svakoj nesreći, taj nije razumio Kur'an kako treba. Allah Đelešanu svoju knjigu naziva ruh, yulqi ruha min amrihi ala men yasha'u min ibadihi. I on, to jest uzvišeni Allah, dostavlja ruh od njegovog emra, to jest Kur'an, koji je dio Allahove naredbe, njegovih riječi, od svojih robova kome hoće, to jest Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ruh znači duh, život, polet. I ko ne nađe u Kur'anu život, ko ne nađe u Kur'anu dušu, neće naći ni u alkoholu, neće naći ni u kocki, neće naći ni u ljubavi, neće naći ni u mnoštvu imetka, to može biti siguran. Prvi naš ajet za večeras. Kaže uzvišeni Allah dželešanu, Elem je'ni lilladine amanu an takhsha qulubuhum li zikri Allahi wa ma nazala min al-haq. Zar nije vrijeme da se vjernicima srca skruše kad čuju istinu koja se objavljuje i spušta i ono što je objavljeno od gospodara i da ne budu kao oni kojima se vrijeme od objave odužilo pa su im srca postala tvrda, kruta i bezosjećajna. Alhamdulillah. Znači ovdje Allah dželešanu govori o srcima, kako su postala bezosjećajna, kruta, gruba zbog prolaska vremena od objave. I mi danas imamo od naših poslanika 1500 godina skoro. A ovo je 1400 i nešto godina. Mnogo vremena. Mnoga srca su postala gruba, kruta i bezosjećajna. Ali sljedeći ajet za nas bitan. I'lamu anna Allaha yuhyil arda ba'da mautiha. Znajte da Allah dželešanu oživljava zemlju nakon njene smrti.
to je spušta kišu, zemlja oživi. Kažu komentatori Kur'ana, Allah Đelešanu nakon govora o grubosti srca, bezosjećajnosti srca, spominje oživljavanje zemlje koja zamre bez kiše, bez vode. I kako god s neba oživljava zemlju kišom, tako oživljava srca, osjećaje Kur'anom. Primjer se navodi ljudima za ovaj dio. Trebate znati jednu stvar. Nema problema koji čovjek ne može riješiti, ali s vjerom rješenje ide lakše. Ide bolje. Ispričat ću vam jednu priču prije nego što prijeđemo na drugi ajet. Četrdeset godina od prilike se računa da je Jakub a.s. iščekivao Jusufa i nije znao gdje se nalazi. 40 godina. Dolaze glasnici i donose Jusufovu košulju, kako se spominje u suri Jusuf. I Jakub a.s. progledava. Pita njih Jakub a.s. kako ste ostavili Jusufa? Kakvom stanju? Kažu, ostavili smo ga u najboljem stanju, vladar je tako, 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 tako. Kažem, ne pitam vas za to. Kakvu ste mu vjeru ostavili? Kažu, i tu nikad nije bio u boljem stanju. Kaže Jakub, tek sad je blagodat potpuna. Zamislite, od tuge oslijepio, plačući, toliko godina prošlo, a prvo što ga interesuje, da bi blagodat povratka Jusufa njemu bila potpuna, je kakva mu je vjera ostala. I tek tad blagodat je potpuna. I zbog toga ovaj ajet sam namjerno uzeo zbog toga što on govori šta oživljava ljudska srca. Problem u stvari ljudi danas nije materijalna kriza. Materijalna kriza je samo posljedica. I sve druge krize koje se dešavaju, moralne i slično, problem je udaljenosti srca od njihovog stvoritelja. Od Allaha Dželešanu. Od onoga koji sve daje, koji oživljava i usmrćuje. I zbog toga u Kur'anu na nekim mjestima Allaha Dželešanu je presudio za neka srca da su mrtva prije smrti. Inneke la tusmiul meuta. Ti nećeš Muhammede dozvati umrle. Kažu komentatori Kur'ana, to jest mušrike čija su srca mrtva za slušanje, za objavu i sl. Ne možeš to dozvati. I zbog toga treba o tome povesti računa. Drugi ajet. Femen yuridi Allahu an yahdihu yashrah sadrahu lil islam. Koga Allah želi uputiti, učini njegove grudi prostranim za islam. Zašto ovaj ajet? Musibeti, nesreće koje se dešavaju čovjeku, u porodici, u imetku, u poslovima, sve je to mnogo teže kad su grudi tijesne. Kad su grudi tijesne, sve je to mnogo teže. Ali kad grudi postanu raširene i širokogrudnost ovlada čovjekom, tad sve postaje lakše. Kažu naši učenjaci, prva nagrada za okretanje vjeri vjerniku čovjeku je širokogrudnost. Čim čovjek dođe tobe, pokaje se, stavi nogu na pravi put, prvu nagradu mu Allah daje da ga rastereti. To je pravilo. Rastereti ga, inače ćeš ljude, recimo nekada,
kad primaju tek islam, zaista se dobro isplaču prvo. To je prva nagrada. I prvo Allahovo davanje za taj put. I treba to iskoristiti. Koliko ljudi ima nesreće, evo ovih dana sniman jedan prilog, pa ćete možda i vidjeti na nekim televizijama. Momka koji od malih nogu je zbog temperature oslijepio i bolovao od padavice do 33. godine. Od temperature, rodio se uredan, odbolovao je neku temperaturu, u toku rata nešto je bilo tako, i oslijepio je, vid mu se još nije vratio, vidi samo sjene, raspoznaje dan, noć, ali nikako likove, i bolovao je od padavice do 33. godine i po savjetima nekih ljekara i slično, oženi se i padavica prođe. Ali vid još nije vratio. Tog čovjeka ne možeš čuti da osim kaže alhamdulillah, maša Allah, pozitivan, u džamiji svaki dan. 300 metara mu je kuća od džamije, ne propušta vaktove, ne džume, sabah, podne, kindiju, akšam, jaciju. Živ čovjek živi među nama i dan danas. Subhanallah. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Koga Allah želi uputiti, on otvori, raširi njegove grudi, njegova prsa, njegovo srce za islam. To je pravi izlaz. Nesreća svih nesreća je da čovjekovo se srce zatvori i još uz ove probleme koje ima, bolesti, nesreće i nedaće, da mu se srce zatvori i da ne zna za Allah dželešanu. To je velika nesreća. Najveća od svih. Jer u najgorim slučaju čovjek na ovome svijetu, ako se i razboli, ako ovo i doživi neku nesreću, umre i prestane živjeti njegovo tijelo. Ali kad umre srce, umre duša, propade vječnost. I zato Allah dželešanu kad govori o dobitku i gubitku u Kur'anu, vrlo jasno govori ko su pravi istinski gubitnici. إِنَّ الْحَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Pravi gubitnici, zaista, kad bismo to, kako je to pojačano u Kur'anu značenje, pravi istinski gubitnici su oni koji upropaste sebe i svoje porodice na sudnjem danu. Svojim nevjerovanjem, svojim obožavanjem drugih božanstava i sl. Ova širokogrudnost koju Allah dželešanu obećava vjernicima temelj je za sve drugo. Sljedeći ajet. I s njim ćemo inšallah privesti ovo predavanje. Men amile salihan min zekerin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Ko bude radio dobra djela, bio muško ili žensko, a vjernik je, daćemo mu da proživi lijep život na ovome svijetu. A na ahiretu ćemo mu dati nagradu i tako dalje. Zastanimo kod uslova ovog ajeta. Ko radi dobra djela, bio muško ili žensko, a vjernik je, da ćemo mu da proživi lijep život na ovome svijetu, a na ahiretom ćemo nagraditi. Ja sam radio kao imam 5-6 godina u jednom mjestu malo dalje odavde i sreo sam se sa raznim ljudima. Između ostalog,
sreo sam čovjeka koji mi ispričao priču o svojoj majci. Nije više ona među živima, ali njen sin jeste i njena djeca. Ta žena je bolovala 80. godina od teškog oblika epilepsije. Po nekoliko puta na dan je padala u komu. Čak zbog zadebljanja jezika morali su djeca da nauče kako da probuše jezik iglama dali im ljekari, pa probuše jezik da se ona ne utuši dok ne povrati se sebi. Desilo se u tom njihovom mjestu da je dvoje mladih ušlo u brak, nisu se složili, porodice su se nešto posvađale, desilo se dijete između njih, porodica mlade neće da čuje za dijete, porodica mladoženje neće ni oni da čuju za dijete, šta će sa malim djetetom. Uključilo se u priču cijelo socijalno, ali socijalno sa dojenčetom. Mora ga opet udomiti negdje. I ta njihova majka kaže: djeco, šta vi mislite da ja, da mi uzmemo to dijete i da bude kod nas? Jer nema dijete kud. Kaže oni: majka, ako ti misliš da možeš, mi smo za. To dijete je sad već odraslo, školovalo se, živi u Švedskoj danas. Otkako je ušlo to dijete u kuću, nikada ta žena više nije imala padavicu. Spavala. Nagrada za dobro djelo. Još na ovom svijetu. Men amile salihan. Trebamo malo kad slušamo ajete slušati. Nekako ja imam osjećaj da mi kad slušamo ajete kuda su daleko, ne osjećamo i dobro. Allahova obećanja da će pomoći, da će dati. Subhanallah. Daje nam i kad ne tražimo. Kako nam ne bi dao kad zatražimo? Men amile salihan. Ko bude radio dobra djela, bio muško ili žensko, a vjernik je, daćemo mu lijep život na ovome svijetu. A na ahiretu ćemo ga nagraditi najboljom nagradom. Nema čovjeka da nema neku muku. Nemojte to zaboraviti. To je priroda ovog života. Ali sa Allahom Dželešanom, sa seđdom njemu, padanjem na seđdu njemu, učenjem dova njemu, sa jakim ubjeđenjem da on se odaziva nevoljnicima u nevolji i nema prepreke, nema granice, nema carinika, nema ništa, direktno pomoć dolazi od uzvišenog stvoritelja. Ti osjećaji nemaju cijenu. To su vrijednosti koje imaju samo oni kojima Allah Dželešanu daruje taj iman u njihova srca. Ja molim Allah Dželešanu da mi budemo od tih i da nam i svoje milosti podari da progledamo i rahat odahnemo. I nemojte reći na kraju samo još jedna poruka. Ja sam često u susretima i sastancima imama i slično govorio: nemojte plaho među ljudima potencirati umrijećete. Objava, Kur'an je došao da ljude nauči kako da žive. A smrt nije u našim rukama, doći kad dođe, kako budemo živjeli, tako ćemo i umrijeti. I uz Božju pomoć bit će to na dobro sa vjernikom uvijek. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah Dželešanu nagradi našeg večerašnjeg gosta predavača. Ukoliko neko ima neko pitanje, neki komentar, Bujo, slobodno ste da pitate. Imamo vremena. Imaš pitanje? Pa nijem baš onaj, eto ja sam razgovarao s jednim čekom koji teko da malo ulazi u islam, pa nije bio jasan ovaj hadis. Kad čovjek ono
trgala svoj jutro majke, pa mi tri stare pošli. Na faktu, pet stare. Onaj, putem koji će ići, ovaj, dobro i zlo, šta će gledati to. Nisam znao fino jasno. Vjerovanje u Allahovu odredbu je jedan od imanskih šarta. Allahova odredba temelji se na četiri elementa koja čine jednu cjelinu. Temelj svih temelja je da znamo da Allah Dželešanu oduvijek sve zna i zauvijek sve zna. I znao je šta će ko odabrati, šta će ko raditi i gdje će ko završiti. I zna od uvijek i za uvijek. Ali njegovo znanje ne znači prisila. Tu je moment. To što Allah Dželešanu zna ne znači da je prisilio. Inače, ovaj život ne bi imao smisla kad bi bili prisiljeni. Jer Allah Dželešanu je mogao kazniti ko će zaslužiti kaznu i prije nego što ga je stvorio. Ali Allah Dželešanu je svoje mudrosti htio je da ovaj svijet izgleda ovako i da ljudi prodefiluju ovom pozornicom ovako kako idu. I znao je šta će ko odabrati i to se ne može izmijeniti, ali to ne znači da su oni prisiljeni. To je bio njihov izbor i zapisan je tu njihov izbor. Ništa više. Ima li još neko pitanje? Slobodno, imamo još vremena, još 15-20 minuta. Ako neko želi, može pitati neko pitanje. Bilo mi je zadovoljstvo biti s vama večeras, zaista. Prvi put sam tu. Osjećam se oplemenjeno u vašem društvu tu. I ja molim Allaha da ove momke koji se trude da rašire Allahu riječ, da ih podrži, nagradi i nadomjesti njihov trud u njihovim porodicama i mecima, zdravlju i na dunjaluku i na ahiretu. Just inšallah vidimo idući mjesec. Imat ćemo tribinu, nećemo ovim putem najavljivati, ali reći ćemo, znamo već unaprijed koji je predavač, koja je tema, ali ostavit ćemo, dakle, kod jedan vid iznenađenja, inšallah, to ćete saznati putem plakata i putem, dakle, drugih vidova oglašavanja do idućeg mjeseca. Assalamu alaikum. Ja sam hasta bez dermana, bez ilađa u insana. Moje srce ko najeca, dert od zemlje do mjeseca. Kad bi mogla moja džane, nad Medinom da zastane, da udahne, da mošusni, za Resulom usav stane, za Resulom usav stane. Zavoljehte, ne vidjehte, žudim čeznem da snijem te, da usnima ispod tuba, kraj Keusera ugledam te. Kad bi mogla moja džane, nad Medinom da zastane, da udahne, da moš usni, za Resulom usav stane, za Resulom usav stane. Plakao bih, ljubio te, uz kutove Muhammede, tvoja sjena rad sam biti, dvoreći te o Ahmede. Kad bi mogla moja džane, nad Medinom da zastane, da udahne, da moš usni,
za Resulom usastane, za Resulom usastane.